Dobojska Bosanka je kompanija koja je u prijeratnom periodu proizvodila sokove i ostale proizvode od voća koji su bili na dobrom glasu u cijeloj bivšoj zajedničkoj državi. Proizvodi pod ovim imenom ponovo bi se mogli naći na policama trgovina u Bosni i Hercegovini, ali i svijeta. Zato je zaslužna Benkons grupa iz Azerbejdžana, koja gradi fabriku za preradu voća na mjestu nekadašnjih vojnih skladišta u Ševarlijama kod Doboja. Nalazimo se na gradilište Benkons fabrika Bosanka za voće i povrće. Sad smo u fazu izgradnje ove fabrike. Ova je azerbejdžanska investicija i ona je oko 25 milijuna evra. Nadamo se kad počne ovo da radi da će se nadograđivati i proširivati proizvodnja kao u voće, u povrće i slične kategorije. Grubi radovi na izgradnji ogromnih hala su u završnoj fazi, nakon čega će se krenuti sa instalacijom sofisticiranih mašina neophodnih za visoko kvalitetnu preradu voća. Početak proizvodnje očekuje se u drugoj polovini naredne godine. U toku je rad ove fabrike koja sadrži jednu fabričku halu gdje se sad nalazimo. Ona je oko 8000 kvadrata i iza nas je upravni dio zgrade koji što je 1500 kvadrata. Inače, van ovog objekta gradimo isto vrijeme, tamo ste vidjeli, magacin gotovih proizvoda i još jedan drugi magacin hladnjača. Oni su oko 2,5 do 3.000 kvadrata. Veliki broj BiH građana sa dobojskog područja trebao bi biti zaposlen u ovoj fabrici, a još veći broj poljoprivrednika dobit će mogućnost da se posveti uzgoju voća, budući da će imati zagarantovan otkup. Ovo je samo jedan od pozitivnih primjera koji bi u konačnici mogao rezultirati i novim investicijama. Ovo se očekuje da ga završimo neđe za 1 godinu dana, poslije će nam trebati neki period dok se otvori ova fabrika. Inače, proizvodstveni proces će doći moje kolege da to sve započnu, ali očekujemo neđe oko 250 radnika da će direktno da se zaposle u ovu fabriku. Drugi će biti oni što će biti nama vanjski saradnici, logistika i ostali personal. I kad budemo ovo izradili ovdje i kad počne da radi, bit će jedan primjer za sve ostale vanjske investitore da se ovdje može nešto izraditi i da može raditi i da ima pozitivna klima za investirati i graditi fabrike u Bosni i Hercegovini. U toku izgradnje ove fabrike vlasnici su naišli na određene birokratske poteškoće, zbog kojih je realizacija ovog projekta došla u pitanje. Međutim, čelnici opštine Doboj nisu dopustili da se prekine realizacija ovog projekta koji će omogućiti zaposlenje mnogim Dobojlijama, te su pružili svu moguću pomoć i radovi su nastavljeni. Najavili su da će biti na usluzi kako investitorima u projektu Bosanke, tako i u svim ostalim projektima koji će omogućiti zapošljavanje građana. Benkons kad se pojavio na prostoru Bosne i Hercegovine, na prostoru grada Doboj, zajednički smo tražili rješenje oko registracije njihove firme i traženju poslovnog objekta gdje bi se registrovali, a također onda smo zajednički ušli u traženje lokacije gdje bi oni mogli da grade ovu fabriku koja se danas gradi na ovoj lokaciji. Gradonačelnik i gradska uprava, odnosno Skupština grada Doboja, donijela je odluku o kupovini ovog dijela zemljišta i dodjeljivanja ga za izgradnju ove tvornice i gradska uprava zajedno sa vrijednošću zemljišta, sa svim ostalim dozvolama koje ćemo mi da obezbijedimo i finansiramo, uložila je negdje oko 1 milion maraka početnih osnovnih sredstava. Obezbijedit ćemo sve infrastrukturne priključke od struje, kanalizacije, vode, da bi firma mogla, evo kao što vidite, sve više se završava i da bi mogla da na prostoru grada Doboja zaposli se što veći broj naših sugrađana. Ono što je od strane predstavnika Benkonsa dato kao uvjeravanje, ovdje u ovoj firmi bit će direktno zaposleno negdje oko 400 radnika, a mi očekujemo indirektno
da će na prostoru čitave Dobojske regije, a posebno na prostoru Doboja, biti puno više kooperanata koji će moći da plasiraju svoje proizvode povrće, voće, a gradska uprava i gradska skupština donijeli su odluku i u narednom periodu sufinansirat će proizvodnju voća i povrća, ali ovisno od toga šta Benkons na tržištu bude najviše tražio. I to će otprilike opredijeliti naše poljoprivrednike da traže podsticaj i gradska uprava će u tom smislu pomoći našim poljoprivrednicima. Azerbejdžanski investitori se nadaju da ekonomska saradnja između dvije države neće biti zaustavljena na ovom projektu, već najavljuju spremnost na nove investicije u Bosni i Hercegovini. Araz Alijev, financijski ataše ambasade Republike Azerbejdžan za Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, izrazio je želju da se saradnja dvije države nastavi i na drugim poljima. Azerbaycan Respublikasının en büyük şirketlerinden biri olan. Jedna od najvećih firmi s prostora Azerbejdžana, to je Gilan Holding, firma iz Republike Azerbejdžana, pod zastavom Ujedinjenih nacija u saradnji sa našom državom, krenula je, kao što vidite, u investiciju u fabriku za preradu voća i povrća na teritoriji grada Doboja. Cilj nam jeste da u saradnji sa Ujedinjenim nacijama i sa državom Bosnom i Hercegovinom kao i sa lokalnom upravom da napravimo jednu veliku fabriku za preradu voća i povrća na ovim prostorima koja će biti i jedan od simbola prijateljskih i dobrih odnosa između naše dvije zemlje. Azerbaycan Respublikası. Kao što vam je već poznato, i mi smo država koja je u skorijoj istoriji imala rat i preživjeli smo strahote rata i možemo se suosjećati sa ljudima na ovim prostorima koji su doživjeli iste te strahote. Teritorija naše države je okupirana od strane Armenije i danas imamo taj problem i borimo se s tim. Nadamo se, ako Bog da ćemo uspjeti to riješiti. Zbog toga jesmo odlučili da idemo u investiciju sa jednom od najvećih naših firmi i mi kao država podržavamo našeg investitora da ovdje pomogne ljudima da što lakše prevaziđu posljedice rata i da se ujedno zaposle i da nađu sredstva za egzistenciju. Republika Azerbejdžan ima jako dobru saradnju sa svim zemljama na Balkanu. Saradnja između Republike Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine je pogotovo u zadnje vrijeme na najbolje mogućem nivou. Naš predsjednik, gospodin Ilham Alijev, lično se trudi da tu saradnju povećamo između države Republike Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine i s tim podržavamo projekat koji jedna od naših najvećih firmi Gilan Holding trenutno izvodi i cilj nam jeste da ovakvim projektima povećavamo saradnyu između naša dva naroda i povećamo prijateljstvo između naroda Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine. Birbiriyle güzel əlaqələr qurulmasında daha da maraqlıdır. Iz udruženja Bosansko-Hercegovačko-Azerbejdžanskog prijateljstva tvrde da su odnose između ove dvije zemlje na odličnom nivou, te da očekuju da saradnja u predstojećem periodu rezultira novim projektima na obostrano zadovoljstvo. 2011. godine formirano je udruženje Azerbejdžansko-bosanskog prijateljstva i mi se sad trudimo da u saradnji sa njihovom ambasadom kao i vladom Bosne i Hercegovine, saradnju između Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine postavimo na što je moguće bolji nivo. Udruženje Bosansko-Hercegovačko-Azerbejdžanskog prijateljstva prije svega radi na razvoju odnosa na polju kulture između dvije države, kulture, sporta, ekonomije i privrede, a prioritetni nam je cilj jeste, pošto znamo da je Azerbejdžan jedna od velikih zemalja što se tiče investicija van svoje zemlje, da privučemo investicije iz Azerbejdžana na prostore Bosne i Hercegovine. U početku naša saradnja je bila zasnovana na projektima tipa pomoći u Bosni i Hercegovini, gdje je u Sarajevu izgrađen park prijateljstva, završeno je znači škola i prateći objekti za djecu sa posebnim potrebama u Sarajevu. Urađen je također gerijatrijski centar u Banja Luci.
Evo već imamo ovaj projekat, znači, gdje je konkretno investitor Gilan Holding, jedna od vodećih firmi u Azerbejdžanu, što je za nas jako bitno u sektoru ovome istom koji investiraju u Bosni i Hercegovini, su vodeći proizvođači sokova na teritoriji Azerbejdžana i voća i povrća, tako da ako Bog da u jako kratkom roku imat ćemo priliku evo da i proizvode, znači proizvedene ovdje u Bosni i Hercegovini vidimo na policama širom Evrope. Već krajem naredne godine svi se nadaju da će Bosanka krenuti sa proizvodnjom proizvoda od voća, a žitelji ovog kraja dobit će zaposlenjem. Voće će ponovo na ovom području postati lokomotiva ekonomskog oporavka.